Ili će gradski parlament raspravljati o cijeni pšenice ili će mu izaći na proteste u Semberiji, poručuje predsjednik Udruženja poljoprivrednika sela Semberije i Majevice Savo Bakajlić nakon podnošenja zahtjeva za održavanje tematske sjednice. Zahtjev je podnijet za danas, znači bit će protokolisan i vidjet ćemo šta dalje. Imaćemo sastanak i udruženju, upravi svega ostaloga, ali u suštini mislim da će i sva udruženja iz Republike Srpske doći ovdje u Semberiju, jer opak je ovo najveća žitnica. Ja sam najavio da je mogući protest, pa vidjet ćemo šta će se desiti. Predsjednik gradskog parlamenta u Bijeljini Aleksandar Đurđević odgovara da Bakajlić pokušava ispolitizovati cijelu priču, dodajući da je skupštinska većina pokrenula proceduru povećanja agrarnog budžeta. Skupština grada apsolutno nema nadležnost bilo kakve vrste da odredi koja će to cijena pšenice biti na nivou Bosne i Hercegovine. Ono što je skupština mogla, što je bila u njenoj nadležnosti, ona je uradila, a to je svakako najveći budžet u istoriji, agrarni budžet u istoriji grada Bijeljina, gdje je sa nekih 1,1 milion povećan na 1,7 miliona, a kroz rebalans će ići i preko 2 miliona, dakle direktnih posticaja našim poljoprivrednicima. Mlinari u Semberiji pšenicu otkupljuju po cijeni od 62 do 65 feninga, što je najviše u okruženju, kažu u Agrarnom fondu grada Bijeljina. U Srbiji je negdje oko 58 feninga cijena pšenice, u Hrvatskoj oko 28 eura cijena pšenice, što je znači sve ispod 60 konvertibilnih maraka. U Bijeljini se kreće od 62 do 65. Mi smo odlučili na koaliciji da krenemo u inicijativu da sa 3 feninga posticaja koji je sad na snazi povećamo taj posticaj rebalansom budžeta na 5. Pored 5 feninga posticaja na lokalnom nivou, semberski poljoprivrednici očekuju i posticaja entitetskog ministarstva koji iznose 400 maraka po hektaru. Zbog toga je značajan dio njih pšenicu predao i već naplatio u prvom talasu. 0,64 feninga, ja sam prodao baš tu žitu Prometnovi, tu mi je najbliže. 0,64 feniga plus ovi 5 feniga i imamo još, ja sam u paušalu, nisam u PDV-u, tako da, ajde da kažemo da je zadovoljavajuće. Predao sam 5 vagona produktu, obećao je 64 platit, to je kao to što on može da uradi. U ostalom rekao je sačekajte još pa vidite šta se dešava. Iz Udruženja poljoprivrednika sela Semberije i Majevice najavljuju da će do kraja sedmice u Bijeljini okupiti poljoprivredno udruženje iz cijele Bosne i Hercegovine kako bi donijeli odluku o eventualnim protestima i napravili plan za jesen.